festivala malih scena i monodrame Republike Srpske. Drago nam je što smo se povodom našeg festivala večeras ovdje okupili. Poseban pozdrav sa ove scene upućujemo svim onima koji su učestvovali u osnivanju ovog festivala i onima koji su na bilo koji način pomogli u razvoju festivala proteklih godina. Večeras srdečan pozdrav upućujemo i našim gostima iz institucija vlasti Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, grada Istočno Sarajevo i opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa, predstavnicima ambasada, učesnicima u ovogodišnjem programu festivala, predstavnicima kulturnog, javnog i društvenog života, novinarima i svima vama, dragi gosti i sugrađani, koji ste ljubitelji pozorišne umjetnosti. Festival malih scena i monodrame je jedan od prvih pozorišnih festivala Republike Srpske. Kao i do sada, festival nudi široku paletu različitih dramskih žanrova, glumačke igre, tematskih i sadržajnih poruka. Selekcija je po kvalitetu izabranih komada izuzetno ujednačena, pa će tako i odluka o pobjednicima biti svojevrstan izazov za članove žirija. Selektor i direktor ovogodišnjeg festivala je profesor Mladen Janković, a ovogodišnji žiri čine. Zamolit ću vas sve za jedan aplauz. Lidija Vukičević je dramski umjetnik, predsjednik žirija. I članovi Vitomir Mitrić, reditelj. Zoran Todorović, teatrolog. I ove godine žiri će donijeti odluku na osnovu koje će biti dodijeljene 4 nagrade. I to, nagrada za najbolju predstavu u cjelini, najbolju monodramu, najbolju glumicu i najboljeg glumca festivala. Naš festival je jedan od najznačajnijih pozorišnih manifestacija u Srpskoj, ali i u regionu, a organizator festivala Kulturni centar Istočno Novo Sarajevo svake godine uspijeva obezbijediti najbolje aktuelne monodrame i predstave. Naravno, sve je to lakše uz pomoć pokrovitelja, sponzora i prijatelja festivala, a ove godine su to pokrovitelji festivala, Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske, Ministarstvo kulture Republike Srbije, grad Istočno Sarajevo, opština Istočno Novo Sarajevo i opština Istočna Iliđa. Prijatelji festivala su Univerzitet u Istočnom Sarajevu i Muzička akademija Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Istočno Novo Sarajevo, Matična biblioteka Istočno Sarajevo, Hotel Bob Istočno Sarajevo, Štamparija Bobograf Istočno Sarajevo. A sada ćemo zamoliti načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo, gospodina Jovana Katića, da vas pozdravi i obrati vam se. Izvolite. Evo, iako nije veće odgovora, ja ću se potruditi da budem što kraći, a da ispoštujemo protokol. Cijenjeni sugrađani, evo, sada vas pozdravim ovdje sa ovoga mjesta gdje od 28 godina za redom organizujemo jednu divnu kulturnu manifestaciju koja ne samo da je opstala, nego iz godine u godinu napreduje, raste i evo sama zainteresovanost i ovaj broj publike govori da smo na dobrom putu što se tiče ovog festivala. Naravno, čestitke Kulturnom centru na organizaciji. Želim da pozdravim ovdje našu bratsku i prijateljsku opštinu, predsjednika opštine Nikšić sa svojim saradnicima koji su došli večeras ovdje da budu sa nama. Mi smo prije pola godine potpisali protokol o saradnji i bratimljenju sa opštinom Nikšić i ovo je prvi vid saradnje gdje večeras pozorište Nikšić nastupa i to je ono nešto na čemu počinjemo naše bratske i prijateljske veze. Naravno, tu je sa nama i ministrica prosvjete i kulture, gospođa Željka Stojičić i sigurno da nas raduje što je večeras ona ovdje sa nama i taj vid podrške od Ministarstva prosvjete i kulture koji nam je jako značajan, a značajan nam je da već od sljedeće godine, iako smo to nažalost rekli i prošle godine da ćemo završiti zgradu pozorišta i nismo uspjeli zbog brojnih komplikacija u samim nabavkama i specifičnosti te opreme, ali sigurno nam je jako značajna vaša podrška o prije svega o formiranju institucije pozorište Istočno Sarajevo, a posle i u funkcionisanju. Naravno, ja moram i da
pozdravim ovdje sa govornice i našu slavnu glumicu Lidiju Vikičević. Zaista nam je zadovoljstvo što ste gosti Istočnog Sarajeva, Istočnog Novog Sarajeva, naravno sve članove žirija. Sigurno nećete imati lagan posao da ocjenite ono što je najbolje. I evo, da ne dužim, još jednom pozdrav za sve vas i evo, pozivam vas za svih ovih 5 dana koliko traje festival. Dođete, posjetite kulturni centar i uživate. Hvala. Hvala načelniku Katiću. Dugogodišnju pomoć u organizaciji ovog festivala pruža i opština Istočna Iliđa. Pozivam gospodina Marinka Božovića, načelnika opštine Istočna Iliđa, da nam se obrati. Poštovani sugrađani, uvažena ministrice, dragi kolega načelniče, naši prijatelji iz Bratske Crne Gore, uvaženi članovi žirija, svi oni koji ste ljubitelji pozorišta, evo 28 godina za redom, od 1995. godine kada se stvarala Republika Srpska, zajedno sa njom je počeo i ovaj festival i on je najstariji festival ove vrste u Republici Srpskoj i sigurno zaslužuje da i mi kao predstavnici Istočne Iliđe, jedne od 6 gradskih opština u sastavu grada Istočno Sarajevo, baštinimo i ulažemo svoj novac u nešto što sigurno prevazilazi ono što je sam interes i Istočne Iliđe i grada Istočno Sarajevo, a to je sigurno Republika Srpska, prisustvo svih predstava i monodrama koje dolaze ne samo iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore, Republike Srpske, govori da ovaj međunarodni festival je ovih posljednjih 27 godina organizovan na jednom izuzetno visokom nivou i da pred svim onim ljudima koji budu učestvovali u organizaciji ovog i svih narednih festivala je jako veliki zadatak. Tako da ne smijemo dopustiti da organizacija festivala i sve ono što večeras i u narednih 5 dana možemo da vidimo bude na bilo kakav način slabije organizovano u odnosu na prethodni vremenski period. Ja koristim priliku da pozdravim i čestitam i direktoru i svim onim koji su evo uzeli učešće u organizaciji 28. festivala Monodrame Srpske, da našim prijateljima poželim da se ugodno osjećaju u Istočnom Sarajevu i naravno da u ovih 5 dana pogledamo ono što je najbolje i najaktuelnije kada su u pitanju pozorišne predstave i monodrame. Hvala vam. Hvala gospodine Božoviću, a u ime grada Istočno Sarajevo obratit će nam se gospodin Nikola Vujčić. Dame i gospodo, uvaženi načelnici, cijenjeni gosti, predstavnici državnih i republičkih institucija, koristim priliku da se ispred gradske uprave grada Istočno Sarajevo i u ime gradonačelnika gospodina Ljubića Ćosića obratim da vam poželim dobrodošlicu i jedan srdačan prijem u kulturnom centru. Ono što mogu da kažem kao čest gost kulturnog centra Istočno Novo Sarajevo jeste da zaista organizacija iz manifestacije u manifestaciju je sve bolja, što doprinosi da opština Istočno Novo Sarajevo i grad Istočno Sarajevo pored administrativnog, ekonomskog postaju jedan kulturni centar istočnog dijela Republike Srpske. Imajući u vidu da ja imam informacije da nas večeras očekuje jedna sjajna atmosfera, ja ne bih dužio, zahvalio bih vam se još jednom na ovako punoj sali, čestitao bih direktoru Mladenu Janković na sjajnoj organizaciji i naravno profesionalcima poželio večeras sreću. Hvala vam. Hvala. Pored naših dugogodišnjih pokrovitelja, posebnu zahvalnost što su večeras sa nama, dugujemo našim prijateljima iz Nikšića. Pozivam predsjednika opštine Nikšić, gospodina Marka Kovačevića, da mi se obrati. Izvolite. Poštovani načelniče, uvažena ministarko, predsjednice i članovi žirija, dragi gosti,
Zaista nam je zadovoljstvo što našu saradnju i naše bratimljenje nastavljamo jednim ovakvim načinom i što će večeras Nikšićko pozorište otvoriti ovaj festival koji ima jednu zavidnu tradiciju i kada su mnogo dugotrajnije države u smislu trajanja do sadašnjeg u pitanju, a ne kada je u pitanju naša mlada Republika Srpska, ali koja će dočekati još mnogo, mnogo ljeta ako Bog da. Pozdrav imate iz Bratske Crne Gore, sa srpskog kulturnog prostora. Važno je da se uvezujemo, važno je da komuniciramo na ovaj način jedni sa drugima i da prenosimo poruke iznad ovih granica koje su nas vještački podijelile. Mi smo večeras tu sa predstavom Nušićevom, koji su radili ljudi u Crnoj Gori, a nastupamo evo ovdje u Republici Srpskoj i mislim da nema bolje poruke kada je ovo veče i ovo otvaranje u pitanju. Želim vam da se lijepo provedete, da uživate u našoj predstavi i živjeli. Hvala još jednom. Hvala vam. Generalni medijski pokrovitelj kao i svih ovih godina je Radio Televizija Republike Srpske i RTRS Plus, a medijski sponzori su Radio Televizija Istočno Sarajevo, Radio Televizija Bosne i Hercegovine, BHT i BH Radio 1, Radio Televizija BN, Novinska agencija Srna. Pozdravimo jednim aplauzom sve pokrovitelje i sponzore festivala. Vrijeme je da najavimo i sadržaj ovogodišnjeg festivala. U takmičarskom dijelu na ovoj sceni gledat ćemo sljedeće predstave. Narodni poslanik Branislav Nušić, javna ustanova Nikšićko pozorište iz Nikšića, scene iz Bračnog života, koprodukcija Gradiška i Beograd, heroj nacije Narodno pozorište Niš iz Niša, Karlota Grisi od Vižinade do vječnosti, opera VBI Festival Rovinj, Ja o meni, Dis teatar mladih iz Banja Luke. A kada je riječ o monodramama, na ovoj sceni gledat ćemo sljedeća izvođenja. Miloš Veliki knjaz srpski u izvođenju Aleksandra Dunića. Ko kamen u izvođenju Ljiljane Čekić. Gospođa Milih Brot u izvođenju Gorice Popović. Život piše ljubavne romane. Art Kvart Kragujevac u izvođenju Jasmine Dimitrijević. E ne dam se bre. Prvo prigradsko pozorište Puls teatar Lazarevac igraju Aleksandar Karić i Maja Sofronijević. U naš ovogodišnji festival uvela nas je veoma vrijedna izložba pod nazivom Bata u 90 slika, koja se sastoji od fotografija našeg slavnog glumca Velimira Bate Živojinovića, mnogih do sada neobjavljenih iz arhiva Borbe, jedne od najstarijih novinskih kuća s ovih prostora i porodične arhive. Pored toga, već sutra u 17 časova nas očekuje promocija monografije o Milanu Gutoviću, autora Tatjane Nježić. U promociji učestvuju glumac Aleksandar Dunić i dramaturg i reditelj Milan Mađarev. U subotu, 9. decembra, sa početkom u 17 časova, održat će se promocija knjige Posljednja noć fra Bega Ive Andrića, autora Miroslava Jankovića. U promociji učestvuju novinar i pisac Radomir Ratko Dmitrović i profesor dr. Nenad Novaković. U nedjelju 10. decembra sa početkom u 17 časova očekuje nas promocija knjige Krst na križu 2, autora Radomira Ratka Dmitrovića. U promociji, pored autora, učestvuje novinar i pisac Miroslav Janković. U ponedjeljak, 11. decembra, sa početkom u 17 časova, je promocija knjige Branka Perića Tvoj nas uzdiže stih, posvećene Dušku Trifunoviću. U promociji, pored autora, učestvuju publicista Đorđe Latinović i teatrolog Strajo Krsmanović. Već godinama naš festival ima značajnu podršku našeg Ministarstva prosvjete i kulture u Vladi Republike Srpske. Ko zna koji put, ministarstvo ne samo da je značajno finansijski podržalo ovaj festival, već je i po ko zna koji put dokazalo da čvrsto stoji iza ovog festivala i da ga na neki način smatra i svojim, što nas itekako raduje. Raduje nas i to što je večeras sa nama ministar prosvjete i kulture u Vladi Republike Srpske, gospođa Željka Stojičić, koju ćemo zamoliti da vas sve pozdravi u ime ministarstva i zvanično proglasi festival otvorenim. Izvolite. Dobroveče, cijenjena publiko. Ja želim prije svega da pozdravim direktora Kulturnog centra i zahvalim se na pozivu.
za ovaj festival. Načelnike opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa, predstavnike ustanova i institucija Republike Srpske, a posebno vas, opet cijenjena publiko. Ovaj festival obećava mnogo i naprosto mi je žao što ću samo jedno veče ovdje da budem i da gledam predstavu koju nam nudi Nikšićko pozorište i vjerujem da ćemo svi zajedno uživati. Želim da kažem da je kultura nešto što oplemenjuje, što nas čini boljim, što nas spaja i u tom smislu i ovaj međunarodni festival će imati tu svrhu jer ovdje gostuju gotovo sve zemlje, kulturna scena svih zemalja iz okruženja. Želim također da kažem da ministarstvo čvrsto stoji uz svoje ustanove kulture, ali ne samo uz ustanove kulture, već i za kulturne centre lokalnih zajednica, kao što stoji i uz kulturni centar opštine Istočno Sarajevo. Ono što možemo da najavimo jeste skorašnji početak rada javne ustanove Narodno pozorište Istočno Novo Sarajevo i to nas raduje, jer će to biti jedna zaokružena cjelina i jedna zaokružena priča gdje će se manifestovati i razvijati kultura ovog područja. Ovo područje nije samo kulturni centar, nego je to i centar visokog obrazovanja, obrazovanja uopšte, grade se škole, vrtići. Ovo je područje koje i opštine koje se ubrzano razvijaju, šire i ono što je neophodno jeste da budemo uz ove opštine i da podržimo njihov razvoj, ne samo kulturni, nego i ukupni razvoj. Proglašavam ovaj festival otvorenim, može da počne i želim puno uspjeha normalno svima koji će ovdje se pojaviti na ovoj sceni, normalno ocjenjivačkoj komisiji, žiriju, želim puno sreće, jer trebat će im da ocjene, pretpostavljam po ovome programu koji nam je iščitan, da će to biti sve kvalitetne predstave i monodrame. Što se mene tiče, neka pobjede najbolji. Ja vjerujem da će to ko žiri znati da izabere. Za mene su svi pobjednici. Hvala. Hvala vam, gospođo Stojičić. Dragi prijatelji, kao što ste čuli, festival je zvanično otvoren i vjerujemo da ste nestrpljivi da pogledate prvu predstavu. Zamolit ćemo vas da, ukoliko niste, isključite svoje telefonske aparate kako bismo nesmetano uživali u predstavi. U nastavku uživate u predstavi javne ustanove Nikšićko pozorište iz Nikšića. Narodni poslanik Branislav Nušić, reditelj Goran Bulajić, igraju Stevan Vuković, Marija Đurić, Maša Božović, Nikola Vasiljević, Kristijan Blečić, Ana Drljević, Matija Memedović, Boban Čvorović, Milica Kekić, Pavle Bogojević, Lazar Đurđević, Velizar Kasalica i Nebojša Vulanović. Ugodna večer.